y ganando Gianni Simparice. Otro designo preparado aquí todo con el combate mete salida de la y es pulida Moise za 15 segundi će biti ogromno na vatrove, dakle molim vas, ajmo da je pobrojavati zajedno, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Gianni Simparice, ja, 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 ja,
poruku za sve nas. Sjajno svjetljivo, sve zagrebačke pjesme. Ti kuda si rođeni Zagreb? Pa mi se naši smo u Zagrebu, ljudi moji, ovo je stvarno. Doživjeti ovo u Zagrebu još na tamo 18. srpnja. Organizacije sve moji svima želim. Dakle, želimo posljedno zahvaliti našem gradonačelniku Zagreba, gospodinu Milanu Bandiću. Imaš li neku posljednu želju? Samo da budemo svi zdravi, živi, mirni, dobri i bit će sve dobro. Hvala ti puno, bila su ovo 4 milijuna! Filip Hortjak, Marko Pesutić, Vladimir Garić i naravno, Đani Stipanice! Mogu što još neke akapela, onak za kraj, za publiku, a? Ajde mi još jednom pjesom pozdrav da nam nešto pjevaju, Baris akapela! Oh,